Tucker Carlson, najveći politički voditelj i novinar na američkoj kablovskoj televiziji, optužuje Nacionalnu sigurnosnu agenciju da ga špijunira. Pre par dana u svom segmentu za Fox News otvoreno je optužio sigurnosnu agenciju kako ilegalno prikuplja podatke o njemu. On je lično dobio iscurele informacije od strane skrivenog vladinog agenta koji je upozorio Tuckera o NSA informacijama. One se poklapaju sa razgovorima koje je vodio privatno preko svog telefona i mailova sa svojim radnicima, kolegama i porodicom. NSA je prvobitno poričao je optužbe, ali kada je Tucker pokrenuo molbu o istrazi ovog incidenta, još par političara došlo u pomoć pritiskajući agenciju za zvaničnu federalnu istragu, NSA daje mutniji odgovor, gde poriču da je bio glavna meta istrage, ali ne poriču da nisu pregledali Tuckerove podatke. Tucker je lično pokušao da dođe u kontakt sa direktorom NSA-a, generalom Paulom Nakasone, što nije uspeo. Dobio samo zvanični tweet na NSA Twitter profilu, da nikad nije bio meta prismotra. A kada je glavna sekretarka za štampu Bele kuće, Jen Psaki, bila pitana za njeno mišljenje oko ovog incidenta, njen odgovor je bilo: pitajte agenciju. NSA nema pravo da prikuplja informacije na svoje građane na ovakav način, u potpunosti je ilegalno. Posebno ako se informacije prikupljaju o jednom od najvećom opozicionalnom ličnošću u državi. Iako to nije zaustavilo agenciju u prošlosti da to čini, posebno oko uplitanja obaveštajnih agencija u američke medije, takve metode mogu vršiti samo u posebnim slučajevima na stranim metama u inostranstvu, a na svojim građanima u sudsku odluku, kao što su i napisali na svom javnom tweetu. No, sigurnosna agencija izgleda da može da da izgovor za ovako ponašanje, jer mogu da smisle bilo kakve sumnje koje opravdavaju ovakve aktivnosti, kao i što su dali na kraju, suptilno priznajući da doista jesu posjedovali neke informacije. Agencija posjeduje digitalne globalne informacije oko 1 milijardu ljudi na planeti. Kao što znamo, ovo se nije dogodilo prvi put. Sem Tuckera, mi znamo da je i Donald Trump bio pod ilegalnom prismotrom od strane agencije tokom predsjedničke izborne kampanje 2015. i 2016. kao i tokom svoje vlasti. Ali se agencija ogradila time zagovarajući da je to bio deo istrage oko povezanosti Trumpa sa Rusijom. Kada su pitali Trumpa za njegove mišljenje o ovom incidentu, on je podržao Tuckera, govoreći da je u potpunosti moguće da je špijuniran. Alex Jones i Roger Stone su također imali slične incidente sa agencijom poput Tuckera. Po Tuckerovom mišljenju, on zagovara da se istraga mora odviti, jer sigurno nije jedini pod njihovom prismotrom. On zagovara da se ovako gubi demokratija i sloboda govora, ako državni aparati mogu posjedovati osjetljive materijale nad medijskim ličnostima i nad svojim građanima za zastrašivanje i manipulaciju. Na svom segmentu na televiziji daje pitanje da li je Biden administracija čitala njegove privatne informacije. Ako su njegove privatne informacije procurele do njega, do koga je sve još moglo da stigne? Strah je legitiman, jer šta zapravo njegovi neprijatelji mogu da iskoriste protiv njega? Da ga zastraše, kontrolišu i ućutkaju? Ovo su jako zabrinjavajuće okolnosti, jer se u skorije vreme sve više šire glasine da su Tucker Carlson, Donald Trump, general Flynn, Roger Stone i Alex Jones pod životnom pretnjom. To možda zvuči suludo, ali posle smrti više ljudi koji su bili problem za državni establishment, a ostali prognani, to možda i ima logike. Posle skorije smrti McAfee-a, Jeffrey Epsteina, Christopher Saina i mnogih drugih, pod jako sumnjivim okolnostima, nije uzelo biti na oprezu.